Da li će se Evropa oglušiti? Šta su Škrijelj i Pejanović zatražili od von der Leyen? Njihov prijedlog se odnosi na ekonomski razvoj i demografsku revitalizaciju grada i opštine Srebrenica. Rifat Škrijelj i Mirko Pejanović kao predsjednici organizacionog i naučnog odbora konferencije o posljedicama genocida u Srebrenici uputili su pismo predsjednici Europske komisije Ursuli von der Leyen. U pismu se između ostalog navodi da se u pogledu nastojanja da se društvenom akcijom ublaže posljedice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici kao glavno pitanje postavlja pred institucije države Bosne i Hercegovine kao i Europske unije. Kako u posratnom vremenu osigurati ekonomski razvoj i demografsku revitalizaciju grada i opštine Srebrenica, jedna od ideja istraživača i učesnika konferencije sadržana u tome da se za Srebrenicu ustanovi poseban društveno-razvojni status. Prema rezultatima naučnih istraživanja učesnika konferencije, posljedice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici, socijalni, ekonomski, politički, demografski, kulturni razvoj Srebrenice u periodu 1995. do 2022. godine, ekonomsko-socijalno i demografsko stanje u Srebrenici može se unaprijediti najviše putem formiranja snažnog internacionalnog fonda za ekonomski razvoj i demografsku revitalizaciju Srebrenice. Vaša podrška prijedlozima učesnika naučne konferencije da Srebrenica dobije poseban društveno-razvojni status i mogućnost finansiranja ekonomskog i demografskog razvoja putem posebnog internacionalnog fonda omogućila bi iniciranje akcionog plana koji bi doveo do konkretnih institucionalnih rješenja, piše na kraju pisma predsjednici Europske komisije Ursuli von der Leyen kojeg su potpisali Škrijelj i Pejanović. Inače, druga međunarodna naučna konferencija posljedice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici, socijalni, ekonomski, politički, demografski i kulturni razvoj Srebrenice 1995. do 2022. održana je 12. oktobra 2023. godine u Memorijalnom centru Srebrenica Potočari. Bečarević, bolje da ne bude južne interkonekcije nego da je bude na način na koji to Čović zamišlja. Istočno Sarajevo zavrne plin, digne se malo prašine, uslijedi brza amortizacija problema, a onda i trojkino ispunjavanje želja HDZ-a i Dragana Čovića. Da li je ovo dogovoreni i mogući scenarij unutar vladajuće koalicije, pitali smo Almira Bečarevića, bivšeg ministra komunalne privrede, infrastrukture, prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša kantona Sarajevo i stručnjaka za energetiku, piše portal Faktor. On je mišljenja da ova ucjena iz istočnog Sarajeva i RS-a ni u kom slučaju ne bi smjela biti uvod. Ako želimo iste situacije koje smo sad imali, onda bi samo oni koji ništa ne znaju o gasnom sektoru to pustili. Tako da i dalje zakon koji je predložen te koji je prošao u zastupničkom domu, prema meni treba biti vraćen i usvojen, jer jedino on garantuje da Sarajevo neće dolaziti više u situaciju koja se treći put ponavlja na isti način od istih autora sa istočne strane, započeo je svoj odgovor Bečarević. Ujedno dodaje, zakon koji Čović predlaže nema nikakvu snagu. On gleda samo onaj pravac do Mostara, a stalno zaboravlja osnovna funkcija južne interkonekcije. Ona je diversifikacija izvora, snabdijevanje i sigurnost snabdijevanja postojećih potrošača, to znači Sarajeva i Mitala u Zenici. Jednostavno, ne možete napraviti južnu interkonekciju i dovesti gas do Sarajeva, a da ne napravite reverzibilni gasovod od Zenice do Sarajeva. Trenutno i kada bi se Čovićevim zakonom to izgradilo i ta njegova privatna firma to uradila, taj gas ne bi nikako mogao doći do Sarajeva. To je puno složenija investicija i operacija nego što to iko dolje od njih uopšte razumije, pojašnjava. Ono što je još bitno, ističe Bečarević,
Đurđević, dok već godinama čekamo taj zakon, investicija je poskupila i ona sada nije više 100, nego više od 150 miliona eura. Iz jednog drugog razloga koji opet oni dolje ne razumiju, a to je da Evropa više ne daje novac za cjevovode kroz koje samo prolazi gas, kazao je. Pojašnjava kako sada prvo kroz cjevovod prolazi hidrogen, pa tek onda gas. Sva ova priča od Čovića je da je to naš interes, ali u njegovoj izvedbi, kako to oni dolje razmišljaju. To na takav način ne može nigdje proći. Ta firma ne postoji, ne može se kreditno zadužiti, nema potrošača, nema ništa. To je obična ledina od firme. Tako da jednostavno ne želimo da dolazimo u situaciju u kojoj smo bili prije nekoliko dana. Onda zaista taj zakon nije nikome potreban i bolje da ne bude južne interkonekcije, nego da je bude na način na koji je Čović zamišlja. Da li se prema njegovom mišljenju može desiti da trojka popusti? Bečarević je odgovorio. Izdajnika uvijek može biti, ali na takav način izdati energetske interese. Evo trenutnih potrošača u kantonu Sarajevo koji proživljavaju besmislene drame od Nedeljka Eleka, koji je jedan obični kabadahija. Sada da neko pusti da isto imamo i sa juga. Ne znam da li iko ima takve pameti da to pusti, pa makar bila i trojka, rekao je Bečarević. Ističe kako se ovdje radi o energetskoj sigurnosti, a ne o pravljenju što hoće Dodik i Čović, enklave gdje će oni energetski upravljati sa nama. Kada vidite šta se trenutno radi u okruženju u energetskom sektoru, još ako ovo pustimo, tačno se vidi namjera što žele od nas napraviti u centralnom dijelu u Bosni i Hercegovini. Da nas ucjenjuju na ovaj način, kada im zafali para, zavrnu ventil. Da li ima izdajnika na takav način, ja ne mogu da prihvatim. Ali ako neko pristane na to, onda on direktno radi protiv energetske sigurnosti ovog dijela Bosne i Hercegovine, koji i najviše troši prirodni gas, zaključio je Bečarević. U 10 mjeseci rata u Gazi ubijeno preko 40.000 Palestinaca. Ministarstvo je saopštilo da je 40 ljudi preminulo u Gazi tokom posljednja 24 sata, čime je ukupan broj smrtnih slučajeva od 7. oktobra dostigao 40.005, otprilike jedan od svakih 55 ljudi u tom području. Dok je više od 92.400 osoba povrijeđeno, piše CNN. Palestinske vlasti ne prave razliku između boraca i civila, ali je jasno da su većina poginulih civili, uključujući mnoge žene i djecu. Izrael je prošlog mjeseca izjavio da je ubio više od 14.000 boraca u Gazi od početka rata. CNN ne može neovisno potvrditi brojke ministarstva. Ove visoke brojke oslikavaju svakodnevne patnje, neuhranjenost i nestabilnost u Gazi nakon 10 mjeseci sukoba. Ova vijest dolazi nakon posebno smrtonosnog vikenda za Palestince u pojasu Gaze. Najmanje 93 osobe poginule su tokom noći u subotu kada je izraelski udar pogodio školu i džamiju u istočnom dijelu grada Gaze, gdje su se sklonili raseljeni ljudi prema lokalnim zvaničnicima. Udar je gotovo univerzalno osuđen, uključujući i od strane nekih od najbližih saveznika Izraela.